presjeku radio televizije Novi Pazar u 10:30 pogledajte. Zasjedalo gradsko vijeće protekle nedjelje. Koliko će ove godine iz budžeta grada biti izdvojeno za financiranje projekata i socio-humanitarnih djelatnosti, podsjećamo se u presjeku. Snijeg koji je padao tokom protekle nedjelje donio je mnoge nevolje. Za zaposlene u javnom komunalnom preduzeću Gradska čistoća bilo je puno posla. Da li su spremni za čišćenje ulice i trotoara i u novom snježnom talasu koji se najavljuje? Obilazili smo osnovne i srednje škole u Novom Pazaru. Saznajte da li je sve spremno za početak drugog polugodišta u ponedjeljak. Istraživali smo i koliko je ekonomski bio važan boravak naše dijaspore u Sandžaku tokom minulih praznika i zašto smo ove godine prema njima bili srdačniji nego ikada. Opširnije o svemu u presjeku 10:30 i na našim digitalnim platformama.